Poštovani gledaoci, dobroveče. U Dnevniku gledajte. Nakon sastanka čelnika vlade federacije i MMF-a zaključeno, brojne su reforme pred vlastima Bosne i Hercegovine. Federalni premijer poručio neophodan kompromis sa sindikatima o novom zakonu o radu. Protestirali radnici Sarajevo tekstila, traže isplatu zaostalih plata, pripremaju generalni štrajk i tužbe. Potukli se putnici u tramvaju, jedna osoba povrijeđena. Podjelom letaka počela kampanja Sigurnost pješaka u zajednici. Pred domaćim vlastima su brojne zadaće. Rečeno je ovo nakon sastanka premijera Federacije Fadila Novalića i federalne ministrice financija Jelke Miličević sa članovima MMF-a. Iz ove financijske institucije pozitivnim je ocjenjeno što entitetske i vlada na nivou Bosne i Hercegovine imaju jednake poglede na probleme koje treba riješiti. Među prioritetima je i donošenje novog zakona o radu. On je pomenut, nije akcentiran ovaj puta, ali je svakako rečeno da nam treba fleksibilnije radno-pravno zakonodavstvo kako bismo mogli, znači, voditi račun, kako bismo mogli pristupiti, znači, da kažem, zapošljavanju koje nam to stavlja, dakle, kao problem, jer poslodavci nam to i strani i domaći stavljaju kao problem. Mi probleme koje imamo, bez njih nećemo moći riješiti. To je na početku jasno i nama i njima i nadam se da će to svi moguće procedure da će se ubrzati, jer i ovo što smo mi ušli u plan u proračun od 200 miliona je neizvjesno dok se ne krene sa procedurama, odnosno pričama i prijedlozima od strane Međunarodnog monetarnog fonda. Donošenje novog zakona o radu jedan je od uvjeta za novo zaduženje Bosne i Hercegovine kod MMF-a. Rečeno je ovo na konstituirajućoj sjednici Ekonomsko-socijalnog vijeća za teritoriju federacije. Ipak sindikati ne odustaju od svojih zahtjeva. Iz federalne vlade ističu kompromis se mora naći. Ekonomske i privredne reforme prioriteti su za naredni period. Zato je neophodno donošenje određenih zakonskih rješenja. Najviše reakcija izazvao je i ovog puta novi zakon o radu. Bez kompromisa nema napretka, istakao je premijer federacije. Mi moramo iskoristiti svi svoju vještinu da dođemo do kompromisa. Znači, mi do kompromisa moramo, inače ostajemo na ovim pozicijama, ako smo zadovoljni s tim, ne trebamo ih ni mijenjati. U Savezu samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine tvrde da su neophodni pregovori s vladom i poslodavcima kada je riječ o zakonu o radu. Dodaju, spremni su na kompromis, ali istovremeno ostaju pri svojim određenim zahtjevima. Sindikat ne da se boji, nego zahtjeva da niti jednog dana budemo bez kolektivnih ugovora. Tu tačku stavljamo. Dakle, to je najveća ne zamjerka, nego niti je bojaza, nego nešto što mi posebno zahtjevamo. Nikad se nećemo dogovoriti. Zašto? Pa zato što sindikat zastupa svoje stavove, mi zastupamo svoje stavove i sindikat jednostavno, kad bi pristao na takva rješenja, morali bi svi dati ostavke. Donošenje ovog zakona uvjet je za kreditno zaduženje kod MMF-a, a bez toga naša zemlja ne može funkcionirati, ističu naši sagovornici. Radnici Sarajevo tekstila, njih 30-ak, protestirali su ispred poslovnice preduzeća u Ferhadiji. Traže isplatu zaostalih plata te uplatu doprinosa. Nemaju, kažu, ni materijala za rad. Glavni problem je što većinski vlasnici ne mogu da se dogovore šta će biti s firmom. Dogovora sa nadležnim danas nije bilo, pa su radnici najavili i generalni štrajk. Aida Bešlija čitav radni vijek provela je u Sarajevo tekstilu. U penziju je otišla u decembru prošle godine na prijedlog članova nadzornog odbora nakon 37 godina radnog staža. Rješenje i otpremninu nikada nije dobila. Sve što su obećali slagali, imenom i prezmenom gospoda nadzornog odbora, Goran Jovanović, Luka, Goran Jovanović je zahtijevao, on je dao inicijativu da se ide u penziju, da se smanji broj radnika jer je stanje u firmi tako. To nije jedini problem ovih ljudi. Ukoliko se ne ispune njihovi zahtjevi, iz sindikata poručuju kako će organizirati generalni štrajk, nakon kojeg će svih 109 radnika izaći na ulice. Mi samo jedan cilj imamo. Robu
doprinose platu. A kako će se on dogovoriti i šta će on riješiti, mi u njih ne ulazimo. Ali zato molimo sve institucije ovim putem da se jave i da vide šta je učinjeno. Firma već neko vrijeme posluje bez direktora. Većinski vlasnici Goran Jovanović i Stojan Deluca se ne mogu dogovoriti šta će biti sa firmom. Pa neće da se dogovore. Jedan hoće kredit, drugi hoće da se pozajmice vrate, depoziti nekakvi, ma ima tu svašta, to nije moje da pričam. Prvi protesti radnika održani su u decembru prošle godine. Nakon toga je deblokiran račun firme, a radnici su dobili 3 od 6 zaostalih plata. Nakon tog protesta jeste da je u objekat, odnosno u firmu, ušla federalna poreska inspekcija, koja je konstatovala dug na ime neisplaćeni poreza doprinosa za 17 mjeseci. Nadamo se da će nakon ovoga u ovu firmu ući financijska inspekcija koja će konačno staviti tačku na to ko je kriv za ovo stanje u kojoj se nalazi firma. Za danas najavljena sjednica nadzornog odbora otkazana je. Jedan od vlasnika firme je istakao kako nije mogao raditi pod pritiskom novinara. Radnici su svu neophodnu dokumentaciju odnijeli u financijsku policiju. A 17. dan protestirali su i radnici Unis Alata. Više od 30 radnika ispred zgrade Vlade Federacije ukazalo je na brojne probleme. Glavni je, kažu, što su promjenom imena firme iz Unis Pretis u Unis Alati izbačeni iz grupacije namjenske industrije. Zbog toga im se tvrde ne uplaćuju doprinosi, a već duže vrijeme nemaju platu. Sigurnosne mjere na najvišem su nivou u cijeloj Bosni i Hercegovini. Sve agencije su u stanju pune pripravnosti, kazao je državni ministar sigurnosti Dragan Mektić. SIPA je primila informaciju od obavještajno-sigurnosne agencije o mogućem novom terorističkom napadu na teritoriji naše zemlje i u toku je njena provjera. Informacija je proslijeđena i drugim policijskim organima u Bosni i Hercegovini. Dojava o postavljenoj eksplozivnoj napravi u Zvorničkom općinskom sudu i stanici javne bezbjednosti bila je lažna, potvrdio je načelnik stanice Stanimir Vidović. O ovom slučaju obaviješten je tužilac te se poduzimaju mjere na pronalaženju osobe koja je uputila dojavu. U poslijepodnevnim satima u tramvaju koji je saobraćao na relaciji Baščaršija i Lidža potukla su se dvojica putnika. Jedan je zadobio lakše povrede, a pomoć mu je ukazana na Univerzitetskom kliničkom centru. Intervenirala je i policija. Tramvajski saobraćaj bio je nakratko obustavljen. U popodnevnim satima automobil je udario pješakinju na Dolac Malti, zadobila je teže tjelesne povrede. A u saobraćajnim nesrećama u prošloj godini povrijeđena su 224 pješaka, dok ih je 10 poginulo. Kako bi se podigla svijest vozača i pješaka, pokrenuta je kampanja pod nazivom Sigurnost pješaka u zajednici. Zajednički je realiziraju Ministarstvo za obrazovanje, nauku, mlade, MUP kantona Sarajevo i škole. Nepoštivanje saobraćajnih propisa najčešći je uzrok nesreća u kojem većem broju stradaju pješaci. Greške prave i jedni i drugi, prevelika brzina, prolaz kroz crveno i prelazak ceste mimo pješačkog prelaza. Akcija dva ministarstva ima cilj da se putem edukacije svih učesnika u saobraćaju podigne svijest o saobraćajnoj kulturi. Ove godine radimo kampanju Bezbjednost pješaka u zajednici, iako je naša ciljana skupina kao i obično, jer smo mi Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade, mi radimo sa učenicima osnovnih, srednjih škola i vrtića, ali ove godine fokus kampanje smo proširili na cjelokupnu društvenu zajednicu, jer mi kroz naše nastavne planove i programe već svakako radimo sa učenicima na saobraćajnoj edukaciji i prevenciji. Treba općenito smanjiti broj i povrijeđenih i poginulih, što je zadatak cjelokupne zajednice, a mi ćemo ustrajati na tome i trudit ćemo se da kroz ovakve aktivnosti, zatim i kroz naše preventivne aktivnosti, a također i represivne, učinimo sve kako bi nivo sigurnosti u saobraćaju podigli na onaj koji žele naši građani i koji zapravo njima i pripada. Kampanja Bezbjednost pješaka u zajednici počela je podjelom promotivnih letaka. Danas su ih dijelili učenici osnovnih škola Mirsad Prinjavorac u Vogošći i stari Ilijaš. Pješacima neodgovornim koji na crveno prelaze dopominju ih, evo već smo imali nekih situacija ovako. Pa ima nekih vozača koji brzo voze pa pređu kroz crveno naglo. Kampanjom su zadovoljni i pješaci. Odlično, ovo i treba ovako da se desi, da se, jer i mi smo sudionici saobraćaja i da trebamo da znamo kako se ponašati. Kampanja će se nastaviti u drugim općinama, trajaće do 8. maja.
Učenici koji su prošli obuku za člana školske saobraćajne patrole, zajedno sa policijskim službenicima, dijelit će letke na mjestima gdje se najčešće krše saobraćajni propisi. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić primio je dopis ambasade Nepala upućen ambasadi naše zemlje u New Delhiju, u kojem se apelira na pomoć stanovništvu pogođenom nizom zemljotresa s katastrofalnim posljedicama. Nadležna ministarstva odmah su zadužena da do naredne sjednice Vijeća ministara razmotre mogućnosti slanja pomoći. Pratite Dnevnik, ostanite s nama, u nastavku donosimo. Uvedena probna autobusna linija na relaciji Vijećnica tunel Dobrinja-Butmir. Večeras svečano otvaranje arheološkog parka At Mejdan. Bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur ostvario rekord karijere. 81. igrač svijeta. O rješavanju problema vodosnabdjevanja kao i grijanja građana Vogošće razgovarali su načelnik općine Edin Smajić i premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković te resorni ministri. Potencirano je stavljanje peračkog vrela u punom kapacitetu u vodovodni sistem kantona. Razgovarano je i o izgradnji prve transverzale, jednom od ključnih prioriteta Vogošće i kantona. Stanje u obrazovnom sektoru mora se pod hitno unaprijediti jer je znanje najvažniji društveni kapital. Rečeno je ovo nakon sastanka ministra za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo sa predstavnicima Privredne komore, Službe za zapošljavanje te Udruženja poslodavaca. Kako je istaknuto, neophodno je što prije izraditi i donijeti zakon o obrazovanju odraslih. Potpisan je memorandum o razumijevanju u okviru projekta Socijalna inkluzija kroz radnu terapiju. Cilj je socijalno uključivanje osoba sa intelektualnim i ostalim poteškoćama u edukativne radionice. U projekt koji finansira Evropska unija bit će uključeno približno 250 učenika centra Vladimir Nazor i dva dnevna centra iz Crne Gore. Mi kao ustanova koja postoji evo 47. godinu baštinimo određene modele radne terapije, tako da smo sa našim partnerima iz Crne Gore riješili da to međusobno podijelimo, da naše iskustva, znanja koja smo stekli dugogodišnjim radom prenesemo našim kolegama kao ustanovama koje su relativno mlađe. Naravno da smo mi kao mlađe kolege po iskustvu i Dnevni centar Tisa i Dnevni centar iz Nikšića vidjeli da to u Sarajevu rade mnogo dobro, dakle da primjenjuju nešto što je nama posebno bilo interesantno, radnu okupacionu terapiju na jedan vrlo interesantan način za nas. Dakle, to je jedan vid zdrave okupacije djece. Počela je isplata martovskih novčanih naknada općinskim službama na ime korisnika koji su ostvarili prava po osnovu zaštite porodica s djecom u kantonu Sarajevo. Za ovu namjenu Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, raseljene i izbjeglice izdvojilo je više od 2 miliona i 235 hiljada maraka i to za 24.875 korisnika. Sarajevo i svijet, prva međunarodna konferencija ove vrste ikada, održana je u okviru obilježavanja Dana općine Stari grad. 40 naučnika pokušalo je ponuditi odgovore kada je riječ o ulozi Sarajeva u bosanskoj politici, kulturi i ekonomiji. Ovaj grad je, poručeno je, ostao polog i zavjet Bosne i cijelog svijeta. Sarajevo je danas podijeljen i nesvačen grad. Sve što je bosanska negativna drama prelama se preko njega. Onemogućavanje osvješćenja bosansko-hercegovačke prijestolnice kao simboličkog, političkog, kulturnog i ekonomskog središta cijelog regiona dio je opće tragedije. Istakao je ovo predsjednik Međunarodnog foruma Bosna koji je uz općinu Stari grad organizator konferencije. Ako se ne može u našim znanjima i ponašanjima osvijestiti to integralno Sarajevo, kome je simboličko središte baš čaršija, jedan zapušteni, dugo vremena razarani prostor, ako se ne može vratiti u središte našeg vidika Bosne, onda je vrlo teško govoriti uopće o budućnosti Bosne. Utvrđivanje osnova za izlazak iz takve traumatične situacije jedan je od ciljeva ove konferencije, a s tim u vezi, ističe Sonja Biserko, važno je razumijevanje bosanskog konteksta, odnosno pluralnog života. On je zanemaren ratom i podjelama i samo je jedan od propusta posebno međunarodne zajednice. Mislim da je bilo važno da se kroz ovakve konferencije postigne razumevanje
te bosanske realnosti i da se usmeri u stvari energija na stvaranje tog bosanskog državnog identiteta koji je izostao u ovom procesu izgradnje nove Bosne, Dejtonske Bosne. Multikulturalnost i multietničnost samo su neke od prednosti Sarajeva koje su inače zaboravljene u gradovima regiona. Kao i druge specifičnosti moraju biti iskorišteni na pravi način. Zato je Starogradska općina organizirala ovu konferenciju. Da mi jednostavno skrenemo pažnju na Sarajevo, na njegov značaj u regiji, na njegov dakle, kulturni značaj, politički značaj i na sve ono što se dešavalo i što će se dešavati, ako Bog da, u pozitivnom smislu riječi ovdje u Sarajevu. Grad sa 7 stoljeća dugom historijom pluralnog društva nikada nije imao sličnu konferenciju. A rečeno je, ništa čak od Crnog do Jadranskog mora nije moguće shvatiti bez razumijevanja bosanske drame u čijem sjedištu je Sarajevo. A održana je i svečana sjednica Općinskog vijeća Stari grad povodom dana ove lokalne zajednice. Dodijeljena su priznanja i zahvalnice pojedincima i udruženjima. Općinske povelje sa zlatnim štitom uručene su Kasimu Aliću, Armisu Mašicu i Udruženju boraca Patriotska liga. Povelju sa grbom općine dobio je profesor Fehim Hečo, a za policajca godine proglašen je Kemo Musić. Fudbalski klub Mošćanica i Fahrudin Abaz dobili su zahvalnice. Dani općine Stari grad traju sve do 20. maja ove godine brojnim kulturnim manifestacijama uz angažman svih osnovnih škola, srednjih škola, kulturno-umjetničkih društava i građana općine Stari grad i mislimo da svake godine to gleda sve bolje i bolje. Večeras će svečano biti otvoren arheološki park At Mejdan. Nakon 3 godine istraživanja i konzervacije ovog lokaliteta, turisti i građani dobit će na raspolaganje vrijedan kulturno-historijski kompleks. Bogati trgovac Bakr Baba izgradio je džamiju koja je po njemu i dobila ime u 16. stoljeću. Kasnije će ovdje biti izgrađena medresa i biblioteka. Nakon više od 100 godina ovaj prostor je vraćen Sarajevu. Kompozicija je pokazana, ona djelomično još nije, ona nije još završena. Vjerovatne su male šanse da krene nastavak ove arheološke iskopine koja je najveća na teritoriji današnjeg Sarajeva, ali nastavak radova svakako je neizbježan sami, tim što imamo jedno krilo džamije koje nije završeno. Tu osnovna sredstva je tražio gospodin Đivarić i mislim da će on na jedan određen način, ne možda ove godine ili iduća, možda da se pronađu dio sredstava, da se to završi ovaj kompleks. At Mejdan godinama je mijenjao svoju namjenu. Nekada ovdje su održavane trke konja, po čemu je dobio ime. Dolaskom Austro-Ugarske džamija je srušena, a u blizini je izgrađen muzički paviljon. Prostor je u potpunosti razoren u Kraljevini Jugoslavije. Vrijeme neljudske naravi nisu uspjele da sateru i potare taj lokalitet At Mejdana. On je talog generacija Sarajlija od 15. vijeka do danas i možemo se zahvaliti stvoritelju što ćemo večeras da prezentiramo At Mejdan u punom sjaju. Restauracija je bila zahtjevna jer su prvo morale biti uklonjene tone zemlje kojima je mezaristan zatrpan 39. godine. Radove su finansirali općina Stari grad, grad Bursa i vlada federacije. Nailazili smo na puno ljudskih kostiju, nailazili smo na puno artefakata keramičkih i raznih iz osmanskog perioda. Jedan od zanimljivih detalja je da smo u samoj medresi pronašli papir, to jest dijelove knjige koja je ispisana osmanskim pismom, osmanskim harfovima. At Mejdan je zapamtio svoje dušmane i vakife. Inicijativom Hafiza Halida Efendije Hadžimulića, koji je ukopan u haremu džamije, počelo je ponovno otkrivanje blaga koje je duže od 1. vijeka bilo ispod naslaga zemlje. A upravo smo dobili informaciju da je ženska osoba inicijala ŠS rođena 1982. godine, koju je udario automobil na raskrsnici u sarajevskom naselju Dolac Malta, preminula. Ona je u kliniku urgentne medicine Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu dovezena bez znakova života. Uvedena je probna autobusna linija na relaciji Vječnica spomenički kompleks tunel DB. Dnevno će se obraćati 2 puta, a cijena karte je 5 maraka.
Cilj je da tunel poseti što veći broj turista. Uvođenje redovne linije vijećnica tunel bit će od velikog značaja za poslovanje kompleksa te će olakšati turistima i drugima koji žele posjetiti ovaj historijski važan objekt. Mi se nadamo da će ovo pokazati da je potrebna posebno u ovom ljetnom periodu kada najviše turista dolazi u Sarajevo, da će to biti jedna stalna autobuska linija koja će direktno voziti turiste od vijećnice do tunela Debe. U fondu memorijala nadaju se da će na ovaj način privući veći broj posjetilaca, jer kako sada stvari stoje, tunel godišnje posjeti samo 10% turista koji dođu u Sarajevo. Osim loše povezanosti s gradom, problem je i nedostatak parkinga i slaba promocija. Mi imamo problem ovdje sa samim prilaskom tunela Spasa, sa samom infrastrukturom. Nisu to velika sredstva, ne traži nama puno sredstava da obezbijedim uličnu rasvjetu, recimo da se vidi, to nisu ogromna sredstva. A u posljednje dvije godine koliko fond upravlja ovim objektom, uređen je prostor, napravljena sala za videoprojekcije i ogledno minsko polje. U planu su i druga unapređenja u ovom kompleksu, poput poligona s oružjem koje je korišteno tokom odbrane od agresije. Dalje idemo u jednu marketinšku ponudu sa billboardima, city lightovima, da ljudi koji uđu u grad jednostavno na samom ulazu u grad vide da je to jedna turistička destinacija, jedna historijska činjenica. Imamo obećanja od općinskog načelnika općine Iliđa. Ako mi uspijemo da otkupimo ove dvije parcele, ako napravimo parking, da će on u saradnji sa privatnicima napraviti jedan mali tržni centar ovdje kako bi mogao da započeva ratne vojne invalide, poroče šehidske. Prošle godine tunel je posjetilo gotovo 90.000 turista, a prihod je bio nešto veći od 800.000 maraka. Planiranim poboljšanjima, smatraju naši sagovornici, ove brojke bile bi mnogo veće. Poštovaoci lika i djela Josipa Broza Tita položili su cvijeće ispred Brozove statue u parku Univerzitetskog kampusa u Sarajevu, obilježavajući 35 godina od smrti bivšeg predsjednika Jugoslavije. Pošta je odata i u kući cvijeća u Beogradu, gdje je Tito sahranjen 8. maja 1980. u prisustvu 209 delegacija iz 127 zemalja. Na vječni počinak ispratilo ga je 700.000 ljudi. Ostao je zapamćen kao jedan od najpoznatijih svjetskih lidera koji je za vrijeme višedecenijske vladavine zemlju izveo iz takozvanog sovjetskog bloka i bio jedan od osnivača pokreta nesvrstanih zemalja. I dok je u Europi i svijetu proces digitalizacije kulturno-historijske baštine svakodnevica, u našoj zemlji to nije slučaj. Biblioteka Sarajeva od 2009. godine pokrenula je projekt pod nazivom Registar zbirki starih i rijetkih knjiga, dokumenata i druge građe o Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Ovim, kažu, žele postati dostupniji svojim korisnicima. Biblioteka Sarajeva do sada je digitalizovala približno 1500 bibliotečkih jedinica. Od trajnog zaborava i propadanja spasili su listove Sarajevski cvjetnik iz 1868., Biser i Neretvu, sva četiri izdanja, te vrijedne knjige i časopise. Problem s kojim se susreću jeste što ne postoji koordinirani sistem digitalizacije, niti su biblioteke uvezane u ovom procesu. Tako da svi smo mi u stvari ostrvljeni, ostrva, i radimo posebno digitalizaciju, tako da nemamo kompletan uvid šta je digitalizirano. Nezgodna je u svemu tome mogućnost da se iste stvari digitaliziraju 2, 3 i više puta na različitim lokacijama, upravo zbog toga što ne postoji ta koordinacija tog projekta. Multimedijalni centar MAK je takozvana hit biblioteka. Osim što nudi najnovija izdanja, potrudili su se da svojim čitaocima, kojih na godišnjem nivou ima više od 1000, obezbijedi pristup elektronskim knjigama. U sklopu biblioteke ima jedan mali internet centar gdje svi korisnici biblioteke Sarajeva mogu da provedu svoje slobodno vrijeme, da koriste internet, a i svakako je ovo prostor u kojem se održavaju različite manifestacije, različite izložbe i književne večere. Broj od 1500 digitalizovanih publikacija jeste neznatan u odnosu na velike evropske i svjetske učinke, ali je svakako uspjeh za biblioteku Sarajeva, koja još učestvuje u projektu Digitalna biblioteka bosansko-hercegovačke štampe 1850-1878.
Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine doživjela je neočekivan poraz u okviru četvrtog kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo protiv Litvanije rezultatom 19-15. Izabranici Dragana Marković odigrali su katastrofalan meč, pogotovo u fazi napada, što je na kraju rezultiralo sa svega 15 postignutih pogodaka, što je najmanje datih golova u istoriji BH reprezentativnog rukometa. Stara boljka zvana realizacija i ovaj put bila je najveći problem za naše rukometaše. U dosta nervoznoj i nepovezanoj igri nismo imali raspoloženog pojedinca koji bi preuzeo odgovornost u vrhu napada i u Cazinu se dalo vidjeti da dosta toga u ekipi nije štimalo. Mislim da je poraz bio zaslužen. Litvanija danas bolja ekipa od nas, zasluženo pobjedila. Mi odlično odigrali u odbrani veći dio utakmice, ali to nije bilo dovoljno da nadoknadimo katastrofalan napad. Od prvog do zadnjeg smo igrali loše, izuzev Prce koji nas je, hajmo reći, držao u životu. Jedini koji je bio opasan po gol. Mislim da je poraz došao u pravo vrijeme. Neočekivan odlazak kapitena Muhameda Toromanovića pred ovaj duel nikog nije ostavio ravnodušnim. Pravi razlozi ovakvog postupka nisu poznati, ali će se razjasniti onda kada već bivši kapiten bude htio otkriti detalje. Marković će podhitno morati dosta toga mijenjati ukoliko želi napraviti još jedan podvig i odvesti naš tim i na evropsko prvenstvo. Još uvijek je sve u našim rukama jer je Danska u oba meča bila bolja od Bjelorusa. Naredni meč naš tim igra 11. juna u Zeničkoj areni kada će gostovati direktni konkurent za plasman na evropsko prvenstvo ekipa Bjelorusije. Bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur ostvario je rekord karijere. Na najnovijoj ATP rang listi on je 81. igrač svijeta sa 596 bodova, a u odnosu na prošlu sedmicu napredovao je 5 mjesta. Mirza Bašić je sada 189. sa 255 bodova, Aldin Šetkić napredovao je za 2 pozicije i sada je 227. sa 216 bodova, dok je Tomislav Brkić napredovao za 13 mjesta i nalazi se na 261. poziciji sa 189 bodova. Na Koševu su prve fudbalske korake napravila velika imena bosansko-hercegovačkog i nekadašnjeg jugoslovenskog fudbala. Mnogi su karijere završavali u eminentnim evropskim i svjetskim klubovima. Zato je pažnju javnosti u Bosni i Hercegovini izazvalo formiranje Akademije fudbalskog kluba Sarajevo, koji ima ekskluzivnu licencu Ajaksove akademije za rad sa uzrastima od 7 do 19 godina. Meni je drago da smo mi prvi klub u Bosni i Hercegovini koji funkcioniše što se tiče omladinskog pogona na ovaj način, kao što smo mi to u zadnjih godinu i 3 mjeseca počeli da radimo. Znači, omogućili smo svoj djeci, talentovanoj djeci u Bosni i Hercegovini, da se pokažu i da kroz naše selektivne kampove i scouting službu dođu i pokažu što znaju u fudbalskom klubu Sarajevo. Od inicijalnog do finalnog stanja svakog sportiste put je dug. Kvalitetan rad, disciplina i profesionalnost osnove su rada. Svakom dijelu trenažnog procesa posvećuje se izuzetna pažnja. Mi imamo različite profile djece, hajde tako da kažem, iz različitih sredina, različitog odgoja, različitih karakteristika, tako da je sigurno jedan veliki i bitan segment ta psihološka priprema. Mi u našem programu rada akademije sigurno veliku pažnju dajemo na taj segment i to je sve u suštini trenažni proces, znači ta psihološka priprema koja generalno za Balkan je problematična kad pogledamo vrhunske fudbalere koji igraju za velike klubove vani. Znači, taj segment je sigurno u fokusu kod nas u akademiji. Fudbalska akademija Sarajevo je razvojni projekt koji zahtjeva vrijeme. Puno je planova pred njima. Od izgradnje infrastrukture pa do usavršavanja u svim segmentima. No ono što je najbitnije, u akademiji su mladi fudbaleri, najbolji od najboljih i svi imaju podjednaku šansu. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i vruće s dnevnom temperaturom do 32 stepena. Opširniju vremensku prognozu pogledajte odmah nakon odjave. Dnevnik je završen. Vama, poštovani gledaoci, hvala za pažnju. Doviđenja.